Bok, ja sam Maja, a ovo je Aba. Danas vam predstavljamo najmlađu hrvatsku autohtonu pasminu. Upoznajte malog međimurskog psa, ili jednostavnije, upoznajte Međija. Međi je mali živahan pas, skladnog tijela i visoke inteligencije. Vrlo je poslušan i lako ga se nauči bilo kakvom zadatku ili triku. U Međimurju se uzgaja više od 100 godina i poznat je kao odličan čuvar i lovac na štetne glodavce u seoskim dvorištima. Zbog svoje veličine i zabavnog veselog karaktera postaje sve popularniji kućni ljubimac i u gradskim sredinama. Međi naraste između 28 i 33 cm, što govori o njegovoj prikladnosti za život u stanu. Dolazi u različitim bojama, a može biti jednobojan, dvobojan ili trobojan. Sve boje su dopuštene, no bijela ne smije prevladavati. Rep mu je visoko nasađen, bujan i stalno u pokretu, a može se roditi i s kratkim repom. Dlaka je kratka i linja se, pa je potrebno redovito četkati. Međiji žive u prosjeku 14 godina. Međi je idealan obiteljski pas koji se slaže s djecom i drugim životinjama. Problem jedino može predstavljati suživot s ljubimcima glodavcima zbog njegovog snažnog lovačkog nagona. Međi je srdačan, prijateljski nastrojen i pomalo zvrkast. Prema strancima je oprezan, ali nikako agresivan. Dolazak stranca najavit će glasnim i srdačnim lajanjem. Uz pravilnu socijalizaciju može postati i odličan pas za pratnju, a zbog svoje želje za učenjem i brzine u kretanju odličan je i za pseće sportove. Vrlo je uporan i ustrajan u radu, pogotovo ako se radi o hvatanju glodavaca, a odličan je partner i za trčanje ili bicikliranje. Ukoliko želite malog psa prikladnog za stan, a ujedno aktivnog i uvijek spremnog za akciju, onda je Međi pravi izbor za vas. Ovaj veseli zvrkasti psić svakodnevno će uveseljavati cijelu obitelj, a ako živite u kući s dvorištem, osigurat će da niti jedan glodavac ne kroči na vaš posjed. Do idućeg puta čuvajte sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!